Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, kaj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, dični pedaši, v današnjoj emisiji pogledajte kako je bilo v Rijeki na 100% Zagorsko. Danas smo cijelu emisiju posvetili toj manifestaciji, a zutra budete vidjeli još i drugi dijel. Budete s nami, lučite nas. E, 100% Zagorsko u Rijeci, koliko zapravo to znači za samu Rijeku? Pa, kao što se može vidjeti, Riječani su jedva dočekali da Zagorci opet dođu na Korzo. Prema tome, mislim da je ova manifestacija izuzetno dobro prihvaćena, da Riječani, a i brojni turisti koji su danas na Korzu sa velikim zadovoljstvom i gledaju, ali i kupuju ono što je pripremljeno. A osim toga, osim dakle ovog događanja na Korzu koje je već tradicionalno, iskoristili smo priliku i za neke poslovne kontakte. Našim kolegama iz Zagorja, prije svega županu i njegovim suradnicima, pokazali smo brod Galeb, razgovarali o mogućnosti povezivanja Kumrovca i Galeba, naravno uz osnovnu poveznicu, a to je Josip Broz Tito i njegova uloga u povijesti Hrvatske i pokreta nesvrstanosti, a isto tako dogovorili smo i jedan uzvratni posjet Krapinsko-zagorskoj županiji tijekom kojeg bi potpisali i ugovor o preuzimanju našeg modela građanskog odgoja u škole u Krapinsko-zagorskoj županiji. Dakle, jedan uspješan, bogat i zabavan dan. Što se tiče samih proizvođača, obišli ste OPG-ove iz Krapinsko-zagorske županije. Da li mislite da ima recimo OPG-ova s područja grada Rijeke koji bi mogli proizvoditi slične proizvode? Pa sad baš iz područja grada Rijeke malo teže, s obzirom da smo mi stisnuti u 44 kvadratna kilometra praktično od prvog do zadnjeg nebodera, ali ako govorimo o Primorsko-goranskoj županiji, u svakom slučaju ne iste, ali neke proizvode koji su karakteristični za naše podneblje, ali kao što sam već rekao, Riječani jako dobro prihvaćaju sve ono što je danas ponuđeno na Korzu. Što je vama ostalo u sjećanju, koji je zagorski proizvod? A gledajte, toliko sam toga probao da mi je teško reći i sve je odlično, od ovdje direktno napravljenog putra, odnosno maslaca, pa do izvrsnih sovinjona, štrukli, viljamovke i tako redom dalje. Krapinsko-zagorska županija je gradu Rijeci poklonila i ogradu na kojoj se mogu odsvirati prvi taktovi hrvatske himne. Mi smo ju planirali staviti u sklopu spomenika hrvatskim braniteljima na Delti, koji se sad obnavlja. Nažalost, zbog toga što radovi nisu završeni, odnosno malo su se produžili, nismo to mogli ovom prilikom otvoriti, ali čim budu radovi gotovi postavit ćemo i tu muzičku ogradu i naravno pozvat naše prijatelje iz županije Krapinsko-zagorske da to zajedno otvorimo. 100% Zagorska je manifestacija prodajno-izložbenog karaktera na kojoj su izloženi poljoprivredni proizvodi te proizvodi tradicijskih obrta Krapinsko-zagorske županije. Sudjelovala su 52 izlagača. Upravo ovakve manifestacije 100% Zagorsko gdje omogućujemo našim OPG-ovima da recimo na području grada Rijeke i Primorsko-goranske županije, ali njihovi gosti kojih ima koliko vidim jako puno, prezentiraju svoje proizvode, a to je zapravo brendiranje, što je zapravo i otvaranje novih tržišta, što je zapravo proizvođačima najteže. Oni svi znaju raditi proizvod, dovesti do jedne visoke razine, a zapravo najteže im naći tržište. Mi na ovakav način njima omogućujemo da se predstave objektivno publici do koje oni ne bi mogli doći. Na taj način direktno pomažemo u plasiranju njihovih proizvoda i mislim da je to zapravo najveći benefit ovakvih manifestacija 100% Zagorskog koje mi radimo. Gradonačelnik Rijeke je spomenuo povezivanje Zagorja i Rijeke kroz ime druga Tita.
Pa prije svega mi smo 5 godina zajednički radili grad Rijeka, prije svega i njihova obrtnička i gospodarska komora, pa onda i obrtnička komora i gospodarska komora Primorsko-goranske županije i obrtnička komora i gospodarska komora Krapinsko-zagorske županije na povezivanju gospodarstvenika. I tu smo došli do jedne razine kad smo uspjeli spojiti sve ono što je bilo spojivo i da zajednički se prezentiraju i izađu na treća tržišta ili da međusobno zajedno surađuju. Sljedeća faza je turizam. Kao što znate, mi smo prošle godine proglašeni najboljom kontinentalnom destinacijom u Republici Hrvatskoj. O Rijeci, Primorsko-goranskoj županiji ne treba trošiti riječi. Imamo nešto što je zajedničko, to je Josip Broz Tito. S obzirom da imamo Brijune i da imamo Kumrovec, da sa stavljanjem galeba u turističku ugostiteljsku funkciju u muzej otvara se ogroman prostor za zajedničku suradnju. S obzirom da muzej Staro selo Kumrovec posjećuje godišnje od 60 do 80 tisuća ljudi, da imamo kinesku investiciju gospođe Ju u bivšu političku školu, razgovarajući s njom oni žele isto tako i otvaranje novih tržišta. Naravno da je to logički kad čovjek zbroji 2 i 2, da možemo se vezati na tom projektu, zbog toga puna podrška gradonačelniku Obersnelu i njegovoj ekipi da se Galeb restaurira i da se stavi u funkciju koju su oni zamislili, da Rijeka dobi na natječaju da bude predstavnica kulture 2020. godine za Europu je velika stvar za čitavu Hrvatsku i mi na taj način želimo biti jedna mala točkica u čitavoj toj prezentaciji i tu smo našli poveznicu naravno Josipa Broza Tita i vjerujem da ćemo to zajedno znati jako dobro iskoristiti na obostruko zadovoljstvo, jer mi na neki način zadržavamo goste u Zagrebu od 2,5 do 2,7 dana sa dodatnom ponudom. Turistima s dalekog istoka ova udaljenost između Zagorja i Rijeke ne predstavlja apsolutno ništa i svi oni koji će spavati u novom objektu u Kumrovcu će vrlo rado posjetiti i Galeb, prespavati na njemu, obići ga i vratiti se poslije natrag ili u Plitvice ili u Zagreb ili ponovno u Zagorje. Jedan od tradicionalnih izlagača na manifestaciji 100% Zagorsko, ne samo u Rijeci, već i u Zagrebu, Puli, odnosno svugdje gdje se održava ta manifestacija je i OPG Kveš. Vi proizvodite mesne proizvode, malo opišite zapravo kakva je vaša proizvodnja? Pa naša proizvodnja se temelji na uzgojem svinja na našem domaćinstvu. Imamo objekat opremljen po standardima Europske unije u kojem prerađujemo naše te svinje. Znači, te svinje napravimo u biti sve proizvode koji se daju napraviti. U zimskom periodu radimo i krvavice, sad ne, ljetom nisu tražene, a počevši od čvaraka, špeka, masti, šunkic, kobasica suhi za kuhanje, pa sušimo rebra dimljena i tako bunce ke dimimo. Sve kaj se da napacamo, podimimo i ovo napravimo, znači preradu kobasice standardno, bez neke kemije, na tradicijski zagorski način, kako se nekad delalo, kako su naši stari delali. Inače, kako ste zadovoljni danas u Rijeci? Evo, pa mi smo u biti svaku godinu zadovoljni u Rijeci i ovom prilikom želim pohvaliti Krapinsko-zagorsku županiju, župana Kolara. Ove manifestacije su hvale vrijedne, znači tu mi prodamo u biti pa negdje 60% naše godišnje proizvodnje. Znači u Zagorju to slabo ide jer svaki sebi već to hrani doma i radi na svojem gospodarstvu. Zagorski štrukli su postali zaštićeni proizvod na nacionalnoj razini u Hrvatskoj. Jedan od njihovih proizvođača su i slastice Tri užitka koje također sudjeluju na današnjoj manifestaciji 100% Zagorsko. Vidimo da je gužva na štandu. Da, jako je gužva. Evo od ranog jutra mi smo došli, ovih godina bili smo sa jednom peću, ove godine imamo 2 peći, evo peći se stalno, ali zaista je velika potraža naših zagorskih štrukli. U čemu je zapravo tajna? Zato jer je taj proizvod je zaista tražen, a ima ga malo. Evo nas je 2 bilo ove godine, sad smo sami ostali, jedni su već prodali, otišli mi smo sami, a zaista ljudi je jako puno i to je zaista traženi proizvod.
Manifestacija 100% Zagorsko gostuje u Rijeci. Vi ste jedan od dugogodišnjih sudionika te manifestacije koja putuje po nekim od većih gradova Hrvatske. Kako možete ocijeniti to? Jako sam zadovoljan s ovim da nam pružaju, da bi rekli mi Zagorci da idemo po svijetu. Nekda su rekli trbuhom za kruhom, a mi idemo za poslem. Tako da ja kad se toga tiče zadovoljan sam, pošto sam kovač, prezentiram kovačku svoju radionu, ljudi su zadovoljni s tim jer kovača u stvarnosti deca još nisu nikad vidjeli, a stari su već i zaboravili na to. Tako da nema čovjeka koji ne prejde krajmana kreštanta, da ne stane pa pogleda i najbolji su mi oni ki veliju joj moj dedek ili otec je negda iste kovačnicu imel i kolje veli pa kad se vi s tim bavite. A nam je to, ja sam 6. kovač kad se toga tiče i sad bude i 7. nastavil kad završi školu, odnosno završil je i sad sam ga zaposlio, tako da ja pomalo sad budem pratio, bi rekli ljudi, Zagorcih penziju. 100% Zagorsko u Rijeci dolaze razni proizvođači raznih delicija, ali tu je potrebno pokazati kulturnu priču Hrvatskog Zagorja. Pa ko će sve nastupiti, kakav je program? Dakle, ne samo da treba pokazati kulturno-zabavnu priču Hrvatskog Zagorja, nego eto već svih ovih godina kulturno-zabavni program je popratni sadržaj manifestacije 100% Zagorsko. Svake godine tu su naša kulturno-umjetnička društva, pa praktički sad već i tradicionalno ansambl Zabok. Uz to imamo i tamburaški sastav, odnosno grupu Misters. To je danas, dakle u petak, a sutra ćemo imati naše glazbenike Tomislava Golubana i Aljošu Mutića. Eto, program se odvija praktički cijelo vrijeme dok su i štandovi otvoreni, dok je prodaja traje, cijelo vrijeme se nešto pjeva i pleše i svira, naravno najprije u zagorskom duhu, ali tu se pokazuje ono što naši kulturni djelatnici, odnosno izvođači kulturnog programa znaju i osim zagorskih običaja i pjesama i plesova. A to su? Pa upravo znamo da je Tomislav Goluban solista na usnoj harmonici, da je njemu ona osnovna potka taj blues, međutim on s tom usnom harmonikom vrlo dobro prezentira i Hrvatsko Zagorje od samih tekstova koji su na kajkavskom do čak i glazbenih linija koje ocrtavaju tradicijsku kulturu Hrvatskog Zagorja. Tu se naravno i Aljoša nadovezuje, a evo ansambl Zabok ovdje u jednoj miješanoj ekipe veterana i mladih plesača i mi ćemo izvoditi običaje, znači običaj Vincekova, večernicu. Večernica je vrijeme u Zagorju kad je nekakav smiraj nakon posla vani i nekakvo vrijeme druženja i na kraju ćemo izvoditi i košnju, tako da se po ovom korzu moglo vidjeti pregršt rekvizita, a posebno su ovi kosci zanimljivi kad prolaze korzom sa kosama i mislim da će se pokositi cijeli korzo danas. Nekda su ljudi znali povedati da poklje velike meše kad opadne prvi dešć, da je ljeto gotovo. Ipak po svemu sudići to više nije tak. Zutra bo vruće i toplo, do 30 stupnjeva Celzija. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate kaj zapovedati ili hoćete da neke dojdemo snimiti, pošljite nam elektronsku poštu ili nazovite na broj na ekranu. Morate nam poslati i SMS poruku ili nas poišćite na Facebooku ili YouTubeu, same napišite Zagorska televizija i našli nas budete. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 3:08 ure. U očima mojim nek ti suze kažu sve.